Veliki spektakl za ljubitelje konjičkog sporta 24. juna 2013. godine na Druge Trojice. Konjički klub Sveta Popović u Vrelu na Hipodromu organizuje trke. Na programu su 4 galopske trke, početak u 16 časova. Cena ulaznice 200 dinara zajedno sa programom trka. Za decu ulaz slobodan. Konjičke trke u Vrelu 24. juna u 16 časova.